nadam se sad da će ovo, da će da čuju i ljudi iz Pirota, da ćemo dobiti ekipe i da će se prijaviti ekipe iz tog grada, znači iz okruženja, možda iz Babušnice. Prijave su krenule od juče, biće do četvrtka negde u 14 sati, to je neko vreme, rok za prijavu. Napisali smo da je ta kotizacija 10.000 dinara po ekipi. U petak će biti izlačeni to parovi, grupe. Vidjet ćemo, u zavisnosti od broja prijavljenih ekipa, napravit ćemo tu satnicu, kako će se odvijati, koliko će biti grupa. Planiramo za vikend ovaj, ako bude veći broj ekipa, igraće se sledećeg vikenda. I eto, prilika da svi dođemo, da malo bodrimo i ekipe i da učinimo jednu pozitivnu stvar. Novac ide za našu sugrađanku Nađu Mitić, kojoj je taj novac neophodan.